Na današnjem zasedanju Ivanjičkog lokalnog parlamenta razmatran je i usvojen rebalans budžeta. Osnovnom odlukom budžeta planirani su tekući prihodi iz svih izvora finansiranja u iznosu od 1.064.486.000 dinara, a predlogom rebalansa oni su uvećani za 77.773.000 dinara. Dobili smo neko povećanje od 77 miliona, ono je, da kažem, najvećim delom odraz toga što smo kod ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu na konkursu dobili novih 30,4 miliona dinara za rekonstrukciju igrališta osnovne škole Milinko Kučić. Od ostalih bitnih projekata koji će biti finansirani, da kažem, iz tog viška sredstava, moram da pomenem, znači, kao najznačajniji, znači, da kažem, jedan novi projekat jeste rekonstrukcija vodovodne mreže magistralnog cevovoda na potezu od Lučke reke do fabrike vode. Sa tim smo faktički, sa realizacijom tog projekta završit ćemo najveći deo zamene azbestnih cevi, ostaje nam još na magistralnom cevovodu, ostaje još deonica kroz glavnu ulicu koju ćemo raditi u sklopu rekonstrukcije glavne ulice. Pored toga, znači, ono što je najznačajnija možda informacija, će višak tih sredstava takođe biti upotrebljen za finansiranje vrtića u Crnjevu. Obezbedili smo, znači, novom odlukom budžetu, a shodno odobrenju Ministarstva financija, 11 miliona dinara za plate zaposlenih, i ono što je bitno za sve građane, vrtić u Crnjevu počinje sa radom, tako da ćemo, da kažem, smanjiti liste čekanja i veće broj dece će biti smešteno u predškolsku ustanovu Bajka. Osim 30 miliona 400.000 dinara koje je opština Ivanjica dobila od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za rekonstrukciju dvorišta osnovne škole Milinko Kušić, dodatno im je odobreno preko 8 miliona dinara od Ministarstva prosvete za planirane investicije. Na konkursu kod Ministarstva prosvete dobili smo 8 miliona i 100 hiljada dinara za uređenje fiskulturne sale i preškolskog i prostorije preškolskog obrazovanja u osnovnoj školi Vučić Veličković u Međurečju. Naš dalji plan jeste da završimo urbanistički projekat Prilika, da imovinu koja nije naša, a nalazi se u centru Prilika, mislim na deo autobuske stanice, otkupimo i da isplaniramo za sljedeću godinu još jedan dečiji vrtić i kompletno parterno uređenje centra Prilika. Novi vrtić u Crnjevu počinje sa radom najkasnije do 24. maja i u prvoj fazi radit će u 4 vaspitne grupe, a nakon dobijanja saglasnosti nadležnog ministarstva o prijemu novih radnika i punim kapacitetom. Posjetom gospodina Nedimovića, opštine Ivanjica, iznijeli smo problematiku koja je stvarno jedna bolna tačka bila opština Ivanjica, to je most na Derovcu. Inkluzijom nas i meštana završen je projekat. Hvala meštanima prvenstveno na strpljenju i na sredstvima koji su donirali da se taj projekat što pre uradi. Došli smo do kompletnog izvođačkog projekta. Gospodin Limović je sagledao probleme, porazgovarao u Beogradu, naravno i sa predsjednikom i sa ostalim ljudima i sa ostalim članovima vlade koji su nam dali podršku, i na rebalansu je uvršteno u rekonstrukciju rečnog korita mimo 135 miliona i još 32 miliona za most na Derovcu. Sama dinamika će biti poznata nakon sastanka u Srbija vodama, ali mislim da most neće krenuti da se radi pre jula ili augusta mjeseca, jer tada je najniži vodostaj. Odbornička grupa SPS-a bila je uzdržana pri glasanju budžeta uz obrazloženje da nije investicioni. Ja smatram da je ovo više potrošački budžet nego investicioni. Naveo sam par nekih stvari, to je ona kanalizacija, rasveta i nešto što je izdvojeno malo sredstava za sportski centar. Ništa ozbiljnije od kapitalnih investicija zaista nisam prepoznao u budžetu ove opštine. Ja sam svestan i vidite da sam dao akcenat u svojoj diskusiji, prvo da se potrudimo da taj budžet zaista napunimo onako kako smo planirali, znači 1.142.000.000. Na drugoj strani imam dosta primetbi i mislim da sam tu duboko u pravu, i to se iz godine u godinu prenose, da sama potrošnja budžeta. Ja zahtevam da sve ustanove, investicije, i državna i javna preduzeća, da ih analiziramo i da vidimo stvarno kako da se smanje troškovi što se tiče budžeta. Pandemija koronom uslovila je i mnogobrojne izmene u sistemu školovanja, ali i održavanju kulturnih manifestacija, pa se do kraja godine očekuje još jedan rebalans budžeta.